Bjelorusija će privremeno obustaviti uvoz svinjetine iz Crne Gore i Moldavije od 1. novembra, objavila agencija Belta. Tu vijest ministar poljoprivrede Petar Ivanović nije vidio, jer kaže da ne stiže baš sve da pročita. Ono što primjećujem jeste da se pojavljuju tekstovi na portalima, u pojedinim novinama itd. I vjerujte da zbog obima posla kojim se bavimo, jedva da stižemo da pratimo i odgovore na pitanja koje dobijamo od novinara iz Crne Gore. I ne možemo svaki čas demantovati sve ono što se pojavi bilo gdje u svijetu. Iz vlade Bjelorusije je objašnjeno da je privremena obustava uvoza svinjetine posljedica povreda veterinarsko-sanitarnih uslova i normi Carinske unije sa Rusijom i Kazahstanom. Naime, nije na odgovarajući način kontrolisana sigurnost mesa moldavskih firmi. A sličan zaključak uslijedio je nakon pregleda crnogorskih preduzeća od Ruske službe za veterinarski i fitosanitarni nadzor u oktobru ove godine. Bjelorusija je odlučila da privremeno obustavi uvoz svinjetine i obrađenih proizvoda iz Moldavije i Crne Gore 1. novembra. Međutim, ograničenje se ne odnose na polutke i četvrtine mesa iz Crne Gore, ukoliko su potpuno ispravne, saopšteno iz ministarstva. A Ivanović saopštava da smo uvozili sveže meso po cijeni od 2,40 €, obrađivali ga i potom po cijeni od 2,80 € izvozili u Bjelorusiju. Ovdje, kao što vidite, nije para na paru, uvezeno po 2, prodato po 4, nego postoji jedna normalna, uobičajena marža u tom poslu koja se vezuje za preradu. I ono što bismo mi voljeli kao Ministarstvo poljoprivrede jeste da se dalje jačaju prerađivački kapaciteti. U kilogramima to je količina od 9.928 kilograma, a koliko iznosi ta zarada? To je oko 3,5 milijuna €. Pa ja mislim da iz ovih samih cifara vidite da to nisu tako značajne cifre da bi one bile predmet bilo kakve politizacije, nego da je zaista više priča ovdje o standardima koje pojedine kompanije treba da dostignu da bi proširile granice svog tržišta. Izvoz poljoprivrednih proizvoda na strana tržišta u odnosu na isti period lani porastao je 67%, dok je u istom periodu uvoz veći skoro 6%, saopštio Ivanović.